Vi pogledajte ashabe poslanika sa osam, kad su bili na Hudejbiji, kada je bio sulh na Hudejbiji, kada je poslanik sa osam naredio, šta kada je dogovoren sulh, je li tako, sporazum, i sporazum je rezultirao po spoljašnjem onako gledanju, da kažemo, suhoparnom nekakvom, ako može nas tako izraziti, da je on u korist ili protiv muslimana? Protiv muslimana. Tu su tačke koje kad gledaš sporne, nikako ne mogu, znači, proći ovaj musliman koji dođe iz Mekke u Medinu da mora biti vraćen, ako od muslimana pobjegne ima da ne mora biti vraćen. Samo po sebi, kako može? Naš je po musliman došao, ne moraš ga vratiti. Po spoljašnjem nekakvom zaključivanju. To je bilo ovaj, to je bilo neprihvatljivo nikako. I zato Omer, kada je to čuo, Omera je bilo, znači, ovaj, kaže, Allahov poslaniče, kaže, zar nismo na istini, oni na batilu? Kaže, jeste. Pa kaže, dokle ćemo, kaže, prihvatati uvijek, kaže, nešto bezvrijedno, kaže, kada se tiče naša vjera. Pa je rekao, kaže, Omer, kaže, ja sam Allahov poslanik. On me neće, kaže, iznevjeriti i neće, i on će me pomoći. A ja mu, kaže, nisam nepokoran. Pa Omeru to nije bilo dovoljno. Otišao kod Ebu Bekra. Rebu Bekra. Jesmo li mi, kaže, na istinu, na batilu? Kaže, jesmo. Pa zašto, kaže, prihvatamo takve stvari? Omer se ne može, znači, ne može Omer pomiriti da njemu dođe mušik, da mu nekakve uslove postavi i da Omer klimne glavom. Omer nikome glavom nije klimnu u životu. To kod Omera nije bilo poznato. Kaže, Ebu Bekra, Omer, kaže, Allahov poslanik, sa osam je, kaže, Allahov poslanik. On ga, kaže, neće poniziti, nego on će ga pomoći. A kaže, on mu nije nepokoran. Na isti način odgovorio kao poslanik, Ebu Bekr. Kada je to odgovorio, otišao Omer. Došao poslanik, sa osam, kaže, ashabima, idite, kaže, zakoljite kurban. Pa mi smo, Allahov poslanik, krenuli za Meku. Do Kjabe trebamo doći, a ne na Hudejbiji, da se zaustavimo, da se tu se kurbani nekolju. Kaže, zakoljite kurbane i oblijte glave. Pa, niko nije, svi stoje. Nije da neće. Nisu ashabi bili takvi. Oni su bili pokorni poslaniku, u svemu, ali im nejasno. Jednostavno, stali stoje. Ali on poslanič, nije jasno, kao mi smo krenuli, hoćemo tamo, svi gore od želje da vide Meku. Ebu Bekr kada je izlazio iz Mekke, spjevao stihove, ljudi govorili, Ebu Bekr poludio. Takve stihove spjevao. Jer je Meka najdraže mjesto Allahu azuđel. I zato je Meka najdraže mjesto svakom mu'minu. Nema draže, ne možete biti draži ovaj ni Travnik, ni ne znam, ni Bihać, ni Tuzla, ni ovaj Brčko od Mekke. Najdraže mjesto Allahu dželle i to je najdraže mjesto svakom vjerniku. Pa se nisu mogli pomiriti nikako da izađu iz Mekke. Izišli i sad krenuli prema Mekki, kažu ne, molim vas, vratite se nazad. Pa je došao poslanik sa svem kod Musa. Kaže, tako i tako. Kaže Allahov poslanik, kaže, izađi, kaže, obri glavu i zapokolj kurban. Pogledajte koliko je Umu Seleme bila razumna žena. Kaže, izađi, zakolj kurban i obri glavu. Pa je tako poslanik sam uredio, pa su onda samo ljudi jedan, jel, samo uzajamno se brijali kurbane glavu. Kad su vidjeli šta? Riječi su bile popraćene čime? Popraćene djelom. Riječi same, čak i u tom ambijentu, ne bi da ovo sad shvatio neko, ovaj, bolesna srca će ovo shvatiti koja su naučila da im ashabi budu, znači, poslatica i da diraju ashabe poslanika, ali u takvom jednom ambijentu nije bilo ono u prvi mah što se očekivao. Pa što da mislim kad smo mi u pitanju? Kome bi ti to pokazao kako izgleda islam i ljepota islama da jedno govoriš, a drugo radiš? Bojim se da danas ovaj ne bi, kad bi živio životom Nuh, ali islam bi pozivao ljude, ne bi imao jednog ili dvojici za sebe. Pa je, znači, jako bitno da čovjek, jeli, ovaj, poprati svoje riječi djelima. Da bude, znači, onako kao što govori.